U knjigu žalosti u Ruskoj ambasadi u Sarajevu danas je upisao i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Poručio je da na terorizam nitko nije imun i da borba protiv terorizma mora ostati prioritet svih evropskih i svjetskih zemalja. Bilo je jedno vrijeme ignorisan, pa čak se tome davala politička konotacija, kad se pa malo upozoravalo na neke pojave koje kod nas nisu dobre, to se tumačeno maltene kao neka vrsta unutrašnjeg sukoba. Izgleda da je konačno se shvatilo da taj problem može doći do nas, srećom on još uvijek nije u tom obimu prisutan kod nas, ali da može doći da je Bosna i Hercegovina sasvim prostor gdje je tako nešto moguće, upozorava naše bezbjednostne institucije da se ovim problemom moraju više baviti. Imamo mi tu različite stave pa nekakvim pitanjima, ali kada se desilo ono, to što se desilo u Ankari, kao to što se desilo i u Berlinu i u Cirihu, i to nama je drago da to je bilo naš zajednički stav i naša zajednička odluka o tome što se dešavalo.